Mi smo se odlučili da uradimo ovaj specijalni izveštaj o stanju u oblasti migracija, prije svega iz razloga što početkom 2018. godine, znači kroz redovni monitoring stanja u Migracionom i azilantskom centru smo prepoznali da je došlo do znatnog priliva stranih državljana u ove dvije institucije i da se pojavili određeni problemi u institucijama da postupaju u cilju zbrinjavanja stranih državljana u Bosni i Hercegovini. Dodatno je Vijeće ministara Bosne i Hercegovine svojim zaključkom i Komisija za ljudska prava su inicirali da institucija ombudsmana uradi jedan specijalni izvještaj kako bi na jedan sveobuhvatan način prikazali stanje u ovoj oblasti. U Bosni i Hercegovini je znači za prvi 10 mjeseci prošlo 22.000 stranaca migranata, od tih 22.000, opet kažem, prema procjeni koja se uglavnom radi na broju distribuirani obroka, smješteni u azilantskom imigracionom centru, u prihvatilištima na području Unsko-Sanskog kantona i u Salankovcu, ostalo je nekih između 4.000 i 5.000 osoba. Ombudsmani su, znači, kroz monitoring stanja u oblasti migracija u 2018. godini uočili da postoje tri slabosti vezano za migracione procese u Bosni i Hercegovini. Prvi je vezan za pitanje registracije tražioca azila, odnosno regulisanje statusa, efikasnije regulisanje statusa osoba koje su iskazali namjeru da će tražiti azil do podnošenja zahtjeva za registraciju, što je dovelo da veliki broj, 90% osoba koje su ušli na teritoriju Bosne i Hercegovine su bili u pravnom limbu u tom vremenskom periodu. Druga slabost je vezana za sektor za azil, koji nije bio u mogućnosti da odgovori na sve zahtjeve u skladu sa zakonom o azilu, iz razloga što samo jedna u jednom vremenskom periodu dvije osobe su radile na registraciju i postupanju u procesu traženja azila. Treća slabost je nedovoljna koordinacija nadležnih institucija, posebno u segmentu ostvarivanja prava s obzirom na podijeljenu nadležnost različitih nivoa vlasti, što je prisutno i kod ostvarivanja prava građana Bosne i Hercegovine. Četvrta slabost se odnosi na nedovoljno efikasnu saradnju na regionalnom nivou, posebno između susjednih država, što usporava primjenu ugovora o readmisiji, i na kraju nedostatak ugovora o readmisiji sa državama porijekla iz kojih dolaze stranci. Kao dio tima koji je radio na problematici azila i migracija, koji je podrazumijevao, znači, vršenje monitoringa i obilaženje cijele teritorije Bosne i Hercegovine, posebno na mjestima kao što je Unsko-Sanski kanton, da smo na licu mjesta zaista vidjeli strašne stvari, pogotovo kada su u pitanju djeca, pitanje zdravstvene zaštite, pitanje smještaja, hrane i svega onog, a pogotovo dokumenata za malodobnu djecu, je zaista nešto što nema opravdanja da država da bilo kakav odgovor u tom segmentu, da se to nije moglo raditi. Tokom posjete Centru socijalni rad u Bihaću, koji je zaista iskazao jednu veliku spremnost da to pitanje rješava vezano za problematiku djece malodobnih stranaca, moram također istati da mi svakodnevno imamo odličnu koordinaciju sa Udruženjem Vaša prava, besplatna pravna pomoć, koji rade na pružanju besplatne pravne pomoći ovoj populaciji. Bilo kroz komunikaciju putem telefona, bilo kroz zajedničke sastanke, oni kod nas ili mi kod njih, bilo putem žalbi, znači svaki predmet koji oni upute i žalbu koju oni upute Ministarstvu sigurnosti, istovremeno u kopiji dolazi i institucija ombudsmana, tako da mi na taj način sinhronizujemo naš posao.